Snimam, pa oči, sve to gore, se vidimo svi. Tako! Kurču da ne vidi se ova dvojica pozad, treba svjetlo. Na svijeću upali, ali ja. Držimo iz drugama. To je taj čuveni Golf Kids. 2017. godina Golf Kids još uvijek ide. Letelj u stramote napolje. Strahota. 14. januar 2017. godinu, par 13. januar. Još par minuta pa će biti 14. slavimo srpsku novu godinu. U golfu stari slavimo srpsku novu. Sad moramo da posladamo s mosta. Evo ovo je zadnji most. Pa da nema će Pa što ti sad održiš kola? Zašto ne mogu zaći? Pa ne mogu ja, pa nema zimski guma. Evo nas trenutno kraj kuće predsjednika MZ Panjik Miladin Ilić. Samo još da se vidi kuća, sve je bilo dobro. Popa. Skirajte se ovo, Ali zato Miroslav Jeftić ima jednu ideju. Ideju kako još niko nije imao. Koristit ću ja svoj telefon sad. Da upalim svjetiljku, da bi se vidi ovi ljudi. Jes povugo benzina. Eto, svi ste ušli u arhivu. Ovo ostaje među nama. Ništa na Facebooku. Sad u prvu na vrijeme i ne moj me oki god. Tu sad ovo. Jebem ti žit. Ugasnam se golf.